O realizaciji budućih projekata na području opštine Rogatica u novom izdanju emisije Aktuelno razgovaramo sa načelnikom ove lokalne zajednice Miloradom Jagodićem. Trudimo se da kroz sve ove aktivnosti zajedno lokalna zajednica i vlada da pokušamo da ovo što nas ima ovdje, da organizujemo život dostojan ovog vremena, znači i ovoga prostora. Koliko u tome uspijevamo, vrijeme će pokazati, ali činjenica, kažem, da smo u tome smislu, da imamo dobru namjeru da ovaj prostor oplemenimo i da napravimo opet ugođaj, dobar prostor za življenje ovog stanovništva. Emisija Aktuelno u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo u četvrtak 12. oktobra od 20 časova.